Nesvakidašnje takmičenje utrka djevojaka na štiklama održano je u centru Gradiške. Interesovanje je bilo veliko, a pobjednice su nagrađene garderobom i diplomama. Organizator je bio lokalni tim iz Gradiške. Na startu je odustalo mnogo takmičarki jer su zaključile da će trčeći na 100 metara na vrelom asfaltu poderati štikle. Među 4 odvažne prva kroz cilj prošla je Dajana Stanković, druga Dragana Ostojić, a treća Milana Ilić. Malena, skroz mala je konkurencija bila, skoro ništa. Uslovi takmičenja su bili da su štikle najniže 4 cm, promjera 3,2 mm, pa na više. Organizator ovog takmičenja bio je lokalni tim iz Gradiške koji je zadovoljan takmičenjem i interesovanjem publike. Pa naš narod je skeptičan dosta i oni se trude sve što ako neću ja, ne moraš ti, ne mora ovaj, ne mora onaj. Svako ko želi i ko vjeruje u sebe mislim da treba, jer ako nećete raditi na sebi, truditi se, na kraju krajeva i učiti hodati na štiklama, onda za vas žena nije žena ako ne nosi štikle. Na kraju je dogovoreno da utrka na štiklama postane tradicija u gradu na rijeci Savi. Jedini uslov je da organizatori u buduće obezbijede štikle za takmičarke.